O novom zakonu i posebno o novim kaznama moglo bi se pričati u nedogled. Ja bi na ovu temu, kao i moje kolege, mogli da pričamo veoma dugo. Za nevezivanje pojasa nema priče. Blizu sam to ubio, zaboravio. 20 eura, valjda, tako sam čuo. 40. Vezat ćemo ga sljedeći put. U policiji kažu da su odlučni. Novi zakon o bezbjednosti saobraćaja primjenjivaće striktno, na svakoga. Da li se to radi o vozilima koja su službena vozilima, PG i MN tablice, upravo počeo od njih, pa onda i u svih drugih učesnika u saobraćaju, primjenjivaće pripadnice saobraćajne policije bez ikakvih izuzetaka odreda ovoga zakona. Iako se broj poginulih i povređenih u posljednjih 5 godina značajno smanjio, kazne u novom zakonu su drastično povećane. Za svaki prekršaj u rasponu od minimalne do maksimalne kazne. Policijski službenik vam može izreći samo onu minimalnu. Još neko vrijeme nećete biti kažnjavani ako nemate evropski izvještaj o saobraćajnoj nesreći. Iz policije su najavili nove akcije. Pojas, zaštita pješaka i djeca u saobraćaju. Na šta će staviti akcenat u kažnjavanju. A iako kažnjavaju vozače zbog zimskih guma, u policiji priznaju da ih za ovu zimu još nisu kupili. Saobraćajna policija, odnosno i svi drugi organizacije uprave policije koriste zimske gume koje smo koristili prošle godine. Znači, u principu ta tenderska procedura je u toku i ponovljena tenderska procedura. Ja se nadam da ćemo veoma brzo doći do zimskih guma. Nema guma, nema ni kamera. Ali ih možete očekivati možda od naredne godine. Radi se o prilično skupim projektima, za sada ne postoji ni jedan takav sistem u Crnoj Gori, ali se nadamo da ćemo jako brzo imati i mi te sisteme i koristiti ih, imati benefite od njihovog korištenja u smislu bezbjednosti saobraćaja. I pored rigoroznih kazni, čelnici policije su priznali da su u nekim situacijama i oni praktično nemoćni. Zato su još jednom upozorili neodgovorne vozače koji dovode u opasnost svoj i život svih ostalih učesnika u saobraćaju. Recimo, kada roditelj rizikuje život svoga djeteta, vozi ga u krilu ili ga vozi kao na mjestu suvođača, znači dijete od 3-4 godine, bez ikakvog obezbeđenja. Kad vozač sjedne pod dejstvom alkohola, što smo imali slučaj prije par mjeseci upravo u Podgorici, sa 2,5 promila alkohola u krvi i sjedne troje djece i suprugu da vozi i znači sa 2,5 alkohola u krvi. Za neke prekršaje, nažalost, više je nadležan psihijatar nego policija i sud.